Pa i ovu 2019. godinu trebamo prije svega ceniti kroz rezultate mjera fiskalne, odnosno finansijske konsolidacije. Kao što znate, u 2019. godini imat ćemo zabilježen rast izvornih prihoda koji je prije svega posljedica rasta zaposlenosti, efekata turističke sezone, ali čini mi se i pojačanog rada inspekcijskih organa. Sa druge strane, imamo kontrolisani rad potrošnje, uslojen ogromnim ulaganjem u infrastrukturu kroz realizaciju projekata iz kapitalnog budžeta, ali također i većim izdvajanjima za oblast obrazovanja i zdravstva. Kad to sumiramo, imamo suficit tekuće potrošnje, što je zaista jedan od glavnih cilja definisanih u fiskalnoj strategiji, koji znači da smo kao država uspjeli da sve tekuće rashode finansiramo isključivo iz izvornih prihoda, odnosno država je bila omogućena da sve svoje javne funkcije finansira iz izvornih prihoda, a da zaduženja dođe ukoliko želimo da refinansiramo postojeći dug ili ukoliko želimo da tim dodatnim sredstvima finansiramo projekte iz kapitalnog budžeta. Kao rezultat toga imamo i konstantno smanjenje budžetskog deficita. Podsjećam vas da je bilo prije dvije godine na nivou od 5,8% GDP-a. Ove godine se nadamo da će biti ispod 3%. Naravno, ova negativna činjenica koja se desila sa padom garancija možda će dovesti do poremeća prilikom tih projekcija. Međutim, imamo uvjeravanje resornog ministra da ćemo ovu godinu uspjeti da završimo sa deficitom ispod 3%, a posjećam vas da je to jedan od kriterijuma iz Maastrichta. Sljedeće godine je planiran deficit ispod 1%, a već u 2021. godinu uđemo u zonu suficita. Sve ovi parametri su stvorili pretpostavke da dođe do povećanja minimalne zarade za 15%. Naravno, nije dovoljno, ali ako uzmemo podatak da ona nije mijenjana od 2013. godine, mislim da je to zaista jedan pozitivan iskorak i uspjeli smo da smanjimo doprinose na teret poslodavca za 2% i da na taj način određeni način rasteretimo poslodavce od visokih troškova fiskalnog opterećenja rada kojima u narednom periodu mnogo ozbiljnije trebamo da se pozabavimo. A ja uvijek kažem, su dva ključna sistemska izazova kada je u pitanju naša ekonomija i dalje veliki udio sive ekonomije. On se prema određenim projekcijama kreće od 20 do 30% GDP-a, što je negdje do milijardu eura. I mislim da moramo, i pored evidentnih pozitivnih rezultata u prethodnom periodu, mnogo hrabrije i čini mi se principijalnije da uđemo u poznacima navod okršaj sa sivom ekonomijom. I druga stvar koji je također ogromni više godišnji, ja bih rekao više decenijski problem, to je veliki spoljnotrgovinski deficit u razmjeni roba koji je preko 2 milijarde eura, što znači da moramo mnogo više da razvijamo realni sektor. Ja uvijek kažem, tu treba da damo prednost proizvodnji hrane i drvoprerade. Također, izazov je i realizacija prve faze projekta autoputa. Svi se nadamo da će taj autoput biti gotov sljedeće godine. Također, optimizacija javne uprave, gdje čini mi se moramo i u tom dijelu da uradimo mnogo, mnogo više i da imamo konkretnije rezultate. I na kraju, ono što ja uvijek ističem, moramo raditi na većem zapošljavanju domaće radne snage. Ako imamo podatak da u Crnoj Gori se mnogo više zaposli strane radne snage zbog turističke sezone odnosno na domaće, to nisu neke kvalifikacije koje zahtijevaju visok stepen stručnosti, mislim da u tom dijelu možemo da uradimo mnogo više. Iako hrabro je podatak da je ove godine bilo preko 11.600 zaposlenih naših ljudi na sezonskim poslovima, mnogo više nego u ranijem periodu.